Dobro večer, pratite Top A1. Moje ime je Aleksandra Popović, a slijede najvažnije vijesti dana. Na ovim izborima ne branimo samo nezavisnost, nego sve ono što je do danas vrijedno dostignuto, ocijenio je Đukanović. Policija demokratama pisala kaznu, Bečić im poručio da bi radije umro nego dozvolio da mu naređuju Lazović i Veljović. Evropska komisija očekuje nezavisnu istragu u vezi optužbi za korupciju u slučaju gradnje vjetroelektrane Možura. Sutra sunčano, temperatura do 37 stepeni. Na predstojećim izborima 30. augusta branimo najveće vrijednosti Crne Gore, ocijenio je predsjednik Demokratske partije socijalista Milo Đukanović prilikom posjete Herceg Novom. Branimo opredeljenje da pripadamo evropskom društvu i razvijamo evropske vrijednosti. Prihvatajući te vrijednosti, stabilnost, vladavinu prava, odgovornost, borbu protiv korupcije i organizovanog kriminala, stići ćemo i do evropskog standarda, a samim tim i do evropskih plata i penzija i povešćemo sa sobom i one koji se tome sada protive, rekao je Đukanović. Mi na ovim izborima, kao što sam kazao, branimo veću vrijednost nego ikada do sada. Mi smo 2006. osvojili nezavisnost, već na izborima te iste godine, a posebno onima 2009. kasnije su bili 12. i tako dalje, mi smo branili nezavisnost kao tekovinu savremene Crne Gore. U međuvremenu smo mi ušli u NATO. U međuvremenu smo mi napravili ogroman iskorak prema članstvu u EU. U međuvremenu smo krenuli da gradimo ozbiljno po Crnoj Gori, od infrastrukture pa do raznih i vrijednih turističkih rezorta. Dakle, sve to je nova tekovina. Mi na ovim izborima ne branimo samo nezavisnost, nego sve ovo što smo do sada uradili. Nezavisnost Crne Gore najbolje se brani jakom ekonomijom, a podjel u crnogorskom društvu najlakše će se prevazići ako stvorimo uslove da svako ima pristojan posao, poručuje zamjenik predsjednika Socijaldemokratske partije Raško Konjević. Zapanjujuće je da grupacija Vektra je jača od države i da njen dug od preko 20 miliona eura ne može biti naplaćen duže od 4 godine. Ko je jači od države, država ili Vektra, istakao je Konjević. Opšta stopa PDV-a, ističe Konjević, mora se vratiti na nivo od 19%, jer će time da se pomogne građanima, a i samoj privredi. Nosilac liste za budućnost Crne Gore Zdravko Krivokapić kaže u intervju za Balkaniste da je presudan moment koji je odredio njegov ulazak u politiku, usvajanje zakona o slobodi vjeroispovijesti. Eskalacija pritiska vlasti na pravoslavne vjernike i sveštenstvo uslijedila je nakon veličanstvenih litija, sjajnih manifestacija narodnog jedinstva i sabornosti. Litije su na najbolji način ilustrovale odnos Crnogoraca prema kanonskoj pravoslavnoj crkvi, rekao je Krivokapić. Posle izbora očekuje da će biti procesuirani svi oni koji budu kršili zakone, devastirali državnu imovinu i oštetili državni budžet. Lider demokrata Aleksa Bečić optužio je policiju da po nalogu Zorana Lazovića piše i prati poslanike funkcionera koalicije Mir je naša nacija. Bečić se verbalno sukobio sa policijom koja je pisala kaznu zbog nepropisnog parkiranja autobusa kojim obilaze sjever u okviru kampanje. Radije bih bio mrtav nego da dozvolim da mi nešto naređuju Zoran Lazović i Veselin Veljović. Radije bih 2 metra pod zemljom nego da takvi ljudi mogu da mi naređuju ili da mi narede da činim neko nepočinstvo, rekao je Bečić. Ovdje kazne, ne možete nas 100 kazni napišiti sad. Platit ćemo pa da ćemo, ne znam što, posljednje od imovine kući prodati. A zaustaviti nas nećete, uplašiti se nećete, obezgrabriti nas nećete, sigurno. Evo, javljamo se za kakve nećete. Sve ćemo, plate ste nam ukinuli, sve nam ukinite, prodavat ćemo ovo doma što imamo, a vi nas zaustaviti nećete. Mogu ja da se prijavim doma? Samo nemojte da slušate te naloge, da ste vi naši isto braći, prijatelji, komši i tako dalje. Morate da pokažete i vi hrabrost i dostojanstvo. Da ne može ovo vječno trajati. Juče je Boško i sa 3 džipa bio, nikoga dirao nije. A dobro, on može. Naravno, on može. 3 crna džipa. I nikoga dirao nije. Sad je trotuar onamo kod DPS-a zauzeo i nikoga ne dira. Troši i državne džipove ovdje da... Oni dolaze sa državnim autima, troše državni novac. Još marsiraju i vi pozdravljate, skidate im kapu. A nas kažnjavate ovdje na svakom koraku.
Smijenjeni šef kabineta Marka Carevića Nikola Jovanović kazao je da je Duško Marković došao u Budvu kako bi očajnički pokušao da spasi DPS u ovom gradu. Samoproglašeni premijer je pokušao da obmane javnost da će radnicima plate biti isplaćene iz tekuće budžetske rezerve budžeta Crne Gore. To je nemoguće jer je račun opštine blokiran. A kako su oni brinuli o radnicima, najbolje govori činjenica da kada su oni vršili vlast u Budvi, plate nisu isplaćivali po 8 mjeseci, kazao je Jovanović. Jer onako kako su bezakonito, protivustavno, upali ovu zgradu, planiraju da upadaju naše crkve, manastire i naše hramove. Budva je bila pokazna vježba, a mi ćemo i 30. augusta pokazati šta je to pokazna vježba i kako se putuje na smetlište političke istorije u Crnoj Gori. Evropska komisija očekuje da u Crnoj Gori se sprovede kredibilna, nezavisna i efikasna istraga u vezi sa optužbama za korupciju u slučaju gradnje vjetroelektrane na Možuri, saopštila je vijestima portparolka Evropske komisije Ana Pisonero. Pisonero kaže da je vladavina prava jedna od fundamentalnih vrijednosti Evropske unije i kao takva predstavlja odlučujući element za proces pristupanja Evropskoj uniji koji određuje sveukupnu brzinu pregovora o samom pristupanju. Imajući to u vidu, očekujemo da optužbe o korupciji dobiju kredibilne, nezavisne i efikasne institucionalne odgovore i također ponovo ističemo važnost raspravljanja o takvim pitanjima u demokratski izabranim institucijama, kazala je Pisonero. Zašto crnogorska policija i tužilaštvo na čelu sa Ivicom Stankoviću vede stanju čeka zamolnicu i podatke sa Malte, kada dobro znaju da je svaka informacija koja se pojavi u javnosti o postojanju teškog krivičnog dijela po automatizmu zahtjev preduzimanja istražnih radnji u smislu rasvjetljavanja krivičnog dijela, kažu iz koalicije Crno na bijelo. Još jednom su potvrdili naši navodi da istraga povodom ubistva novinarke sa Malte vodi do vrha crnogorskog režima. Konkretno do predsjednika Mila Đukanovića i potpredsjednika Skupštine Branimira Gvozdenovića. Nakon sina ubijene novinarke oglasila se i Evropska komisija, a jedino crnogorska policija se i dalje pravi kao da se ništa ne dešava, saopšteno iz koalicije Crno na bijelo. Oni dodaju da je zbog Možure Evropska unija na nogama, a da policija i tužilaštvo opstruiraju istragu. Predsjednik sindikata prosvjete Zvonko Pavićević preminuo je sinoć u 68. godini nakon kraće bolesti. Pavićević se kao predsjednik sindikata prosvjete Crne Gore zalagao da se korekcija koeficijenta zaposlenih pomjeri za 10%. Kako je predviđao potpisani sporazum, sprovede u dijelo i nakon 3 godine je 23. decembra 2006. potpisao novi granski kolektivni ugovor za oblast prosvjete. Laboratorije Instituta za javno zdravlje su od posljednjih presjeka završile analizu 460 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je otkriveno 65 novopozitivnih slučajeva infekcije. Novopozitivni su upućeni na testiranje iz sljedećih opština: Nikšić 19, Podgorica 15, Bjelopolje 9, Rožaje 8, Berane 6, Ulcin 3, Bar, Mojkovac, Budva, Herceg Novi i Cetinje po 1. Od posljednjih presjeka institutu su prijavljena 2 smrtna ishoda kod pacijenata iz Podgorice i Nikšića rođenih 43. i 45. godine, koji su liječeni u Kliničkom centru Crne Gore i opštoj bolnici Nikšić. Ukupan broj smrtnih slučajeva povezanih sa COVID-19 od početka juna mjeseca je 64, a od početka godine 73. Prijavljeni oporavak 80 pacijenata. Ukupan broj aktivnih slučajeva u Crnoj Gori trenutno iznosi 1102, a ukupan broj registrovanih slučajeva od infekcije koronavirusom od samog početka je 3813. U opštoj bolnici Berane liječi se i odojče od 6 mjeseci koje je COVID pozitivno. U opštoj bolnici Berane također se liječi 43 COVID pozitivna bolesnika. Ukupno 6 bolesnika ima težu kliničku sliku, od kojih je 2 vitalno ugroženo i na mehaničkoj su neinvazivnoj ventilaciji. U bolnici se liječi i odojče od 6 mjeseci koje je COVID pozitivno, saopšteno je iz te zdravstvene ustanove. Demokrata Joe Biden izabrao je Kamalu Harris za potpredsjedničkog kandidata. Prvi put u istoriji Sjedinjenih Američkih Država Afroamerikanka je nominovana na tu poziciju. Ona će se pridružiti Bidenu u kampanji za predsjedničke izbore planirane za novembar mjesec. Al Jazeera piše i da je privatno povezana sa porodicom Biden, te da je već bila senator u Kaliforniji. Kamala Harris dugo je bila favorit za potpredsjedničkog kandidata.
Njeno ime dobro je poznato. Bivša je potencijalna kandidatkinja za demokratsku nominaciju i senatorica iz Kalifornije. I privatno je povezana s porodicom Biden. Bila je bliska prijateljica Bidenovog pokojnog sina Boa. Majka joj je Indijka, otac Jamajke. Činjenica da je pripadnica dvije manjinske grupe mogla bi joj znatno pomoći. Na kraju o vremenu sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo uz slab do umjeren razvoj dnevne oblačnosti. Na sjeveru ujutru pukotinama magla ili sumaglica, tokom popodneva kratkotrajno kiša i grmljavina, uglavnom u planinskim oblastima. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, jutarnja temperatura od 12 do 24, najviša dnevna od 24 do 37 stepeni. Pratili ste Top A1, ostanite na programu A1 televizije. Do gledanja.